Od semena do sadnica, tako izgleda proces proizvodnje cveća koje se sadi u niškim parkovima. Za jesenju sadnju rasad je pripremilo 10 radnika Niške Medijane, već je vidljiv u okviru gradskih zelenih oaza. Radnici kažu da su za pripremu cveća potrebni dobar vid, velika koncentracija i timski rad, ali i ljubav prema biljkama. Svo cveće, znači u parkovima što ima, to mi proizvodimo. Ima jesenja rasada i u proleće rasada za leto. Izdrži vetar, kišu, sunce. Ova zimska rasada, ljubičice, znate, popularne. Sneg trpe, trpe sve. I pravimo i reznice. Ovo je sad alternatera što radimo. To je kao neka ukrasna trava, ne spada u cveće, ali s njom kad prave tepih u centar popularan, on, mislim, to tako mu je naziv, tepih, ona se dosta koristi. I ove godine je pripremljeno oko 100.000 sadnica. Lokacije koje sadimo su stalne, to je znači ta šira okolina centra, onda, znači, šira okolina centra, mislim i na taj deo trg Kralja Aleksandra, trg Kralja Milana, onda ima na bulevaru nešto malo, u Čairu i oko Čaira i Niška Banja. Uskoro će početi priprema prolećnog rasada. Što bih ja rekla, ovde u rasadniku kod nas uvek ima posla. I kad nema šta da se radi, ima šta da se radi. Sada je taj period kad mi, recimo ovaj period do decembra, je period kad uzimamo reznice, to jest oživljavamo te reznice. A onda od decembra već, tačnije od 1. decembra, baš početak decembra, kreće već setva za prolećnu rasadu. To je za jednogodišnje sezonsko cveće. Pored dvogodišnjih biljaka, u ovom periodu sade se i stabla po gradu. Ovo je period sadnje. Mi ćemo u ovom periodu zasaditi još dosta stabala i ne samo na ovom prostoru. Imamo i nekih akcija sa nekim drugim organizacijama. Biće još dosta akcija sadnje u ovoj godini i naravno ono što ne budemo stigli do kraja ovog sadnog perioda, nastavit ćemo na proleće u istom tom periodu kad bude sadnje. Očekuje se da će do kraja godine biti posađeno oko 300 stabala.